U Jabukovcu na seoskom groblju danas su sahranjena tela Raje Kazimirovića i njegove majke Dragice Kazimirović. Posmrtni ostaci ostale dve ženske osobe stradale u nedavnom zločinu kod Jabukovca, Rajine sestre Ljubinke Oprikić i njene kćerke Dragane Jozeljić, bit će sahranjeni u Nemačkoj. Inače, istraga o počiniocu ili počiniocima ovih ubistava od pre nedelju dana na Salašu Kazimirovića i dalje traje. I pored toga što se ovih dana pominjalo da su pobijeni ljudi na porodičnom gazdinstvu nedaleko od Jabukovca imali veze sa nekim sektama, opelo za pokoj duše i sama sahrana obavljeni su po pravoslavnim običajima. Miloš Božju, Carstvo nebesko, i oproštaj njihovih grehova. Posle sektašenja u javnosti polako otpada i drugi navodni motiv ovog stravičnog krivičnog dela – osveta. Trenutno, na osnovu informacija koje kruže selom, a posle šest dana od kako su leševi pronađeni, najverovatniji motiv je koristoljublje. Raja Kazimirović važio je naime za dobrostojećeg, ali i štedljivog čoveka. I kako se sumnja, sav novac zarađen od poljoprivrede, a gajio je 15-ak krava i oko 40 ovaca i koza, čuvao je u kući. Zna se iz izvora bliskih istrazi da je u potkulju doma Kazimirović rađena premetačina. Također je poznato da je svih 10 ispaljenih metaka pogodilo metu, kao i da su potom sa mesta zločina pokupljene čaure. Sada se sve češće govori da ovakav zločin nije mogao da izvrši jedan čovek. Rođaci, prijatelji, komšije, familija, porodice Kazimirović i dalje ne razumeju zbog čega se sve ovo dogodilo. Kad je moj ujak bio u braku sa pokojnom Ljubinkom, onda smo zajedno radili imanje i onda kad smo tu njivu radili ovdje pored puta, da smo preko noći spavali kod njih na salaš. Ljudi stvarno bili fini i ovo, i živjeli bedno, ne znam koliko su upoznati i jadno, tako su toliki stradali, eto ta prokleta para. Kad smo vidjeli na Kendi u petak prvi dan, ono, on je odmah rekao, pa to je, kaže, Ljubinka i Dragana, ne, to je Raja, Rajevu i baba Dragicu, on je dobro poznao. S obzirom na to da su najmlađe ubijena Dragana Jozilić i njena majka Ljubica Oprikić, inače Rajina sestra, živele u Nemačkoj, a ovde su boravile na odmoru, njihova tela biće sahranjena u Kelnu. Policija i dalje sprovodi opsežnu istragu o ovom slučaju. Prisluškuju se bazne stanice, analizira DNK i ispituju svi koji bi na bilo koji način mogli da pomognu na rasvetljavanju ovog četvorostrukog ubistva. Tekijanka izdvaja proizvod nedelje. Za korisnike T-Kart kartica samo u nedelji od 12. do 18. avgusta kupite jogurt 1 litar Mlekara Podgorac po super ceni od 69,90. Tekijanka, najpovoljnija porodična kupovina. U fantastičnom prirodnom ambijentu Đerdapske klisure i Nacionalnog parka Đerdap nalazi se Donji Milanovac, idealno mesto za odmor. Krstarenje Dunavom, obilazak arheološkog lokaliteta Lepenski vir, Rajkove pećine i Vidikovaca koji oduzimaju dah, samo je deo turističke ponude. U sve to povoljan smeštaj i lokalni gastronomski specijaliteti, a svakog vikenda koncerti i tradicionalne manifestacije. 16. avgusta u Donjem Milanovcu Haos animatori, 17. avgusta Miloš Radovanović, 24. avgusta Željko Vasić. I ovog leta Donji Milanovac vas čeka. Turistička organizacija opštine Majdanpek. Izrada crkvi i paraklisa površine do 20 kvadrata. Jedinstvena tehnika gradnje u skladu sa pravoslavnim kanonima podrazumeva prirodne materijale, kvalitetnu obradu, ikonopisanje i isporuku gotove crkve na adresu naručioca. Dizajn crkve i način ukrašavanja mogu se prilagoditi vašim zahtevima. Mančić enterijeri 063 154 2377.
Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Kompanija Dunav Osiguranje. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Na današnjoj sednici opštinskog veća u Majdanpeku najviše tačaka dnevnog reda odnosilo se na raspodelu i korišćenje podsticaja i investicija u poljoprivrednoj proizvodnji. Članovi veća u Majdanpeku najpre su potvrdili odluku sa jučerašnje telefonske sednice o sklapanju ugovora sa ženskim fudbalskim klubom o korišćenju stadiona, a povodom plasmana u viši rang takmičenja. Većnici su usvojili odluku o pokretanju postupka razmene nepokretnosti sa rudnikom u Majdanpeku bez naknade u javnu svojinu opštine neposrednom pogodbom. Na današnjoj sednici najviše tačaka dnevnog reda odnosilo se na raspodelu i korišćenje podsticaja i investicije u poljoprivrednoj proizvodnji. Zbog većeg interesovanja na konkursu za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, došlo je do preraspodele sredstava koje je obrazložila izvestilac Mirjana Cakić-Mladenović. Programom mera podrške poljoprivredi predviđena je realizacija mere investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i za te namene opredeljena sredstva u ukupnom iznosu od 36 miliona dinara i sa ove dve odluke ona su preraspodeljena, znači za ovaj konkurs za investiciju u fizičku imovinu iznos od 4 miliona dinara, a za javni poziv za podsticaje za razvoj ovčarstva 32 miliona. Komisija je u julu mesecu uradila prvi presek, pošto je pod ovim odlukama, znači poziv, odnosno konkurs je otvoren do 31. oktobra najkasnije ili do utroška sredstava. Posle ovog prvog preseka utvrdili smo da su podneti zahtevi za podsticaje, znači koji u ukupnom iznosu je dobijena vrednost 4 miliona i 387 hiljada. Znači već smo premašili ovu predviđenu cifru prvom odlukom, a obzirom da od tada pa do danas već imamo 28 podnetih zahteva, znači veliko je interesovanje za ovaj konkurs za investiciju u fizičku imovinu, a prema ovom pozivu za razvoj ovčarstva, da tako kažemo, procena je da će trebati manje sredstva od planiranih 32 miliona, predlog je znači da uradimo preraspodelu, odnosno da se iznos za investiciju u fizičku imovinu uveća sa 4 na 8 miliona, a ovaj za razvoj ovčarstva smanji sa 32 na 28 miliona, kako bismo nastavili znači ovaj konkurs. Odbornici su usvojili rešenje o utvrđivanju prava na podsticaj za investiciju u fizička sredstva poljoprivrednika za razvoj ovčarstva, pri čemu je rečeno da je nakon uređenog bodovanja na preliminarnoj listi 28 prijava zainteresovanih za matična stada rasa Pramenka i Ile de France. Dodela ovih grla biće na proleće. Između ostalog, većnici su doneli odluku o određivanju novog autobuskog stajališta između Blizne i Belog izvora zbog školske dece. Odlučeno je takođe da se osnovnoj školi Vuk Karadžić u Donjem Milanovcu opredeli 171.500 dinara za opremanje školske kuhinje zbog prelaska na celodnevni boravak đaka u ovoj školi. Građevinska sezona na području opštine Knjaževac nastavlja se nesmanjenim tempom, rekao nam je predsednik opštine Milan Đokić. Osim rekonstrukcija seoskih domova, nastavljaju se radovi na asfaltiranju saobraćajnica u gradu. Ono što je nama važno je da će od 15. septembra pa do kraja građevinske sezone sve ono što smo planirali od puteva i ulica što u gradu što po selima biti i urađeno. Već od kraja ove nedelje ili od početka sledeće krećemo sa uvođenjem izvođača u objekte koje ćemo rekonstruisati u seoske mesne domove, u Debelici, u Koželju, zatim popločavamo plato ispred hotela Jelen u Kalni, zatim ispred doma u Dubravi. Nastavljamo, odnosno, radovi na istražnim bušotima
Slatinama su završeni u selu Štitarac. Javno komunalno preduzeće će nakon dve neuspele javne nabavke preuzeti taj deo posla i uraditi sistem za vodosnabdevanje. Ja se nadam do kraja ove godine. Takođe, rekonstrukcija vodovoda u Krenti nas očekuje do kraja ove godine. Takođe će raditi javno komunalno preduzeće Standard. Radovi na brani su u toku. Požurujemo izvođača radova, insistiramo na tome da ubrza dinamiku, u što nas on uverava da će da postigne sve ono što je predviđeno rokovima i ugovorom. Nažalost, tender za izgradnju novog mosta već dva puta ne uspeva zbog toga što se niko od izvođača ne javlja, ali ponovit ćemo ga i treći put od tog projekta, takođe nećemo odustati. U osnovnoj školi Desanka Maksimović ovih dana radi se na uvođenju informacionog sistema u celoj školi i na renoviranju dve učionice za đake prvog i drugog razreda. Kako nam je rekao direktor škole Nebojša Milić, sve učionice će imati brzi internet i Wi-Fi po projektu Stvaramo znanje, koji finansira Ministarstvo prosvete. Istovremeno, iz budžeta za radove preko leta, roditeljskog dinara i donacija, potpuno se renoviraju dve učionice za đake prvog i drugog razreda. Vrednost ovih radova je oko 500.000 dinara. Mi ćemo da dobijemo brzi internet u svim učionicama. Dve digitalne učionice ćemo da opremimo komplet. Brzi internet znači da imamo internet preko kabla u svakoj učionici sa optičkim kablom i da imamo Wi-Fi pokrivenu celu školu. To finansira Ministarstvo prosvete i jedna od škola koja je ušla u projekat je i naša škola. I trenutno se radi na tome i bit će završeno u toku ove nedelje. Druga stvar koju radimo, to je nešto od našeg novca. Našeg novca, kad kažem, mislim na roditeljski dinar, na donacije, na deo koji je škola predvidila budžetom za radove preko leta. Sredit ćemo dve učionice komplet. Znači, komplet renoviranja, a to znači zidovi, lepak mrežica, gletovanje, krečenje, podovi, novi nameštaj, tako da će prvaci i učenici drugog razreda ući u skroz nove prostore. U Zaječaru se do 20. avgusta održava šesti kamp klasične muzike. U organizaciji Udruženja za razvoj kulture i obrazovanja Srpski muzički centar iz Beograda i saradnje sa Zaječarskom muzičkom školom Stevan Mokranjac, muzejom i pozorištem. Eminentni akademski pedagozi i koncertni izvođači u prostorijama muzičke škole u okviru osmočasovnih dnevnih aktivnosti vrše edukaciju za desetak instrumenata. Zvanično otvaranje kampa biće tradicionalno na lokalitetu Felix Romulijana sutra u 18.30 uz koncert profesora predavača. Kao i prošli godinu, u planu su još dva koncerta polaznika na Gradskom trgu 18. avgusta u 19. sati i sutradan završni koncert u pozorištu takođe u 19. sati. Pokrovitelj kampa klasične muzike je grad Zaječar. Stefan Tomić i Miša Nenković iz Knjaževca su među najuspešnijim sportistima brazilske jiu-jitsu u Lutador klubu. Za 7 godina, koliko treniraju ovaj rvački sport, osvojili su blizu 90 medalja na državnim i evropskim takmičenjima. Stefan Tomić, evropski je šampion u Svetskoj federaciji brazilske jiu-jitsu. Za 7 godina bavljenja ovim rvačkim sportom osvojio je 52 medalje na državnim i evropskim takmičenjima. Zbog izuzetnih rezultata proglašen je sportistom godine u Knjaževcu 2017. Trenira sa puno entuzijazma, a upornost je njegova najveća osobina. Što se tiče regionalnih takmičenja, osvojao sam skoro pa sve. Znači, bio sam Banja Luka, Sofija, Beograd, Knjaževac, Niš. Dosta tih regionalnih takmičenja sam osvojao, što je u džiu-džici i u greplingu. Takmičio sam se i skoro po celoj Evropi, od IBJJF takmičenja osvojio sam Kopenhagen, Pariz, Cirih, Budimpeštu, bio sam ove godine na evropskom prvenstvu u Bukureštu, Rumuniji, gde sam uzeo prvo mesto u svojoj kategoriji, prvo mesto u apsolutnoj kategoriji. Miša Nenković, pored toga što je uspešan u brazilskoj jiu-jitsu sa osvojenih blizu 40 medalja, državni je MMA šampion A klase. Medalje su krune upornog i posvećenog rada tokom cele godine.
nosilac sam brown pojasa u brazilskoj jiu-jitsu. Od 2013. godine već krećem i aktivno da se takmičim u brazilskoj jiu-jitsu. Pored osvajanja raznih medalja, kao što ste rekli, to me najviše zadržalo u ovom sportu. 2015. krećem već sa MMA borbama, do dan danas osvajač sam državnih i međunarodnih prvenstava. Lutador klub je iznedrio sjajne sportiste u proteklih desetak godina i visoko se kotira u ovom sportu jer ima nekoliko takmičara koji su najtrofejniji u državi, a to dovoljno govori o kvalitetu rada sa ovim sportistima. Mali je broj ljudi koji se održi i trenira duže vreme, jer zaista je specifično, što kažu, za brazilsku džiu-džicu je potrebno da se ego ostavi pre svega na vratima da bi moglo da se vežba neko duže vreme, da bi neko mogao da bude uspešan u stvari. Da bi se stiglo do neke od medalja, posebno na ovako značajnim takmičenjima, potrebno je da sportisti budu uporni, posvećeni i da lako ne odustaju. Stefana i Mišu naredna provera spremnosti očekuje u septembru ove godine. Moonfest, festival punog meseca, bit će organizovan u noći između 17. i 18. avgusta na Staroj planini. Učesnici ove akcije okupit će se u 23 sata na Babinom zubu, nakon čega će biti organizovano posmatranje zvezdanog neba i meseca uz pomoć teleskopa. Nakon dvočasovnog razgledanja noćnog neba usledit će uspona Midžor, koji će obezbeđivati pripadnici Gorske službe. Organizator manifestacije je udruženje Srbija za mlade, Serbia for Youth. U Zaječaru sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura 15, najviša dnevna 31. U istočnoj Srbiji u petak jutro vedro i hladno u dolinama i kotlinama i sa maglom. Tokom dana sunčano i umereno toplo, najniža temperatura od 11 do 15, dnevna od 23 do 26 stepeni. U Majdanpeku sutra jutro vedro i hladno, tokom dana sunčano i umereno toplo, duvaće slab do umeren severozapadni vetar,